danas bili svjedoci da smo mi sve pripremne radove za instaliranje automatske meteorološke stanice završili. Da smo završili dovoz struje, gromobarske instalacije i sve ostalo koje je vezano za instaliranje. Automatsku meteorološku stanicu smo ugovorili i shodno ugovoru i shodno razgovoru sa dostavljačem. Automatska meteorološka stanica je proizvedena u Slovačkoj. Nadam se tamo povodna negde do kraja januara bude dostavljena automatska meteorološka stanica i instalirana. U tom kontekstu mi smo i potpisali ugovor neposredno predno 20 dana sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, gde će definisano da ta automatska meteorološka stanica bude postavljena pod nadzorom Republičkog hidrometeorološkog zavoda, a da bude u sistemu automatskih meteoroloških stanica Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, a to će omogućiti da Pirot bude na mapi kada se izveštava o stanju vremena i sve ostale. Dakle, bit će u rangu stanice u Željuši. Da, da. U tom delu direktor, zamjenik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda je bio pre 20 dana sa svojim saradnicima i oni su i neposredno odredili mikrolokaciju gdje da se nalazi automatska meteorološka stanica. Tako da, pored operativnog, znači mi kao deponija, sredstva javnog informisanja, mediji, gradska uprava, svi koji su zainteresovani imaće aplikaciju da u svakog momenta online znaju trenutnu temperaturu, pritisak, isparenje i sve ostali pokazatelji koji se mere automatskom meteorološkom stanicu. To je značajan benefit za sve institucije kojima trebaju ti podaci, da li je to plana ili grad ili vanredna situacija u tom delu, da adekvatno pratimo unazad godinu, dve, tri, četiri, pet i onda se rade analize. U sklopu ugovora sa Republičkom hidrometeorološkom zavodom imaćemo i vremensku prognozu od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda, koja će isto biti dostupna na našem sajtu i putem određene umrežavanje biće aplicirana forma koja biće dostupna svim tim institucijama. Kolika je vrednost, gospodin Ivanov? Vrednost automatske meteorološke stanice je 23.000 eura. Mi smo dobili i potpisali ugovor o donaciji sa vladom Republike Slovačke, operativno kroz ambasadu Republike Slovačke u Beograd. Vlada Republike Slovačke nam je odobrila 10.000 eura. I sredstva su prebačena, shodno potpisan je ugovor i mi očekujemo, znači, naše ulaganje deponije 13.000 eura, ali što je dodatno, mi očekujemo da uspešnom realizacijom tog projekta koji radimo zajedno sa slovačkom vladom, ajde da budem grupa, kažem, steknemo određene reference koje će biti preporuka kako i na koji način dalje aplicirati sa vrednim projektima i prema vladi Republike Slovačke, prema vladama drugih zemalja članica Evropske unije, jer uspešna realizacija vrednog projekta gde učestvuju države članice Evropske unije uvijek je dobra preporuka kako i na koji način da mi kao primalac te donacije koji uspešno završio taj projekat dobije dobru preporuku.